Ustavni sud Republike Hrvatske u petak je donio odluku kojem je stavio van snage 36. članak Zakona o obnovi ugrožene spomeničke cjeline Dubrovnika. Jasno smo govorili da je zakon protuustavan, da je zakon kontradiktoran i da je zakon štetan, kako za grad Dubrovnik, tako i za Republiku Hrvatsku. Mi smo od početka upozoravali da je zakon, njegov prijedlog loš, a posebno da je neprihvatljiva ova odredba kojom se, dakle, raskida ugovor koji je na snazi, donošenje jednog zakona i vrši se svojevrsna konfiskacija imovine. Na konferenciji je došlo do zaključka kako bi zbog svih ovih propusta trebalo doći do nekih ostavki. U demokratskom sustavu, u vladavini prava, u društvu koje ima trodiobu vlasti, nezamislivo je na ovakav način silovati zakon. HDZ također smatra kako se ovom odlukom ugrozilo funkcioniranje proračuna grada Dubrovnika. Jer je sad svima jasno da planirana sredstva od zidina neće biti prihod ovogodišnjeg proračuna grada. Osim ugrožavanja proračuna, doveo je u pitanje i funkcioniranje Zavoda za obnovu Dubrovnika, koji je isključivo radi ovoga zakona ostao bez državnih financijskih sredstava neophodnih za rad zavoda. Druga tema ove konferencije bila je strategija prometnog razvoja Juga Hrvatske do 2030. godine. Da je za našu županiju nužno da se u toj strategiji najmanje nađu, dakle, autocesta od Ploča do Dubrovnika, odnosno Osojnika, da se bez ikakvih zadrški nađe Pelješki most, da kako brza cesta Dubrovnik, zračna luka Dubrovnik i Pelješka cesta. Sporni zakon, prema mišljenju HDZ-a, donesen je usprkos stavu stručne javnosti i oporbe, te smatraju kako ova vlada ne zna što radi, ali da to radi sustavno.